Nastavljamo sa temama koje se tiču ukrajinske krize. Na Skype vezi sa mnom u ovom trenutku je gospodin Siniša Bencund, ambasador BiH pri OEBS-u i UN-u u Beču. Dobro jutro i dobrodošli na ovaj način u jutarnji program Televizije Republike Srpske. Dobro jutro i hvala na pozivu. Nakon sjednice stalnih predstavnika zemalja alijanse u Briselu, NATO raspoređuje dodatne odbrambene snage u istočnom pravcu zbog sukoba u Ukrajini. NATO smatra da akcije Rusije predstavljaju ozbiljnu prijetnju evroatlantskoj bezbjednosti i da će imati geostrateške posljedice. Naše mjere ostaju preventivne, proporcionalne i nisu usmjerene na eskalaciju, kaže se u njihovom saopštenju. Za razliku od NATO, Organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju u kojoj zastupate, BiH je rijetka međunarodna organizacija u čijem su članstvu i Sjedinjene Države i Rusija. Da li ta prednost može biti iskorištena u zaustavljanju sukoba u Ukrajini? Da, dobro ste primijetili. Upravo je OEBS platforma koja okuplja različite države za razliku od nekih drugih saveza i organizacija koje okupljaju istomišljenike kakav je recimo NATO ili Evropska unija itd. Upravo je Rusija, a i Sjedinjene Američke Države početkom ove godine pomenuli OEBS kao moguću platformu za razgovore o rješavanju, konačnom rješavanju ukrajinske krize i deeskalaciju tenzija. Te Poljska kao predsjedavajuća OEBS-a u ovoj godini pokrenula jednu i promovisala prije 15 dana jednu novu, kako su rekli, obnovljeni OEBS evropski bezbjednosni dijalog sa ciljem smanjenja rizika i povećanja, jačanja bezbjednosti uopšte i stabilizacije u području OEBS-a. Oni su tu iznijeli nekoliko principa koji bi taj obnovljeni dijalog trebao da sadrži. Najprije da je pravo svako države da sama izabere bezbjednostni aranžman kojim će da pristupi ili ne pristupi, što bi recimo u slučaju Ukrajine bilo da ona sama ima pravo da odluči da li će da bude članica NATO-a ili neće ili nekog drugog saveza. Zatim da je pravo svake, odnosno obaveza svake države da ne jača svoju bezbjednost na ustup druge države članice OEBS-a, te da nijedna država ne može smatrati svoju bezbjednost, odnosno smatrati dio područja OEBS-a svojom nekom sferom uticaja. Međutim, Ruska federacija nije podržala jednu ovakvu inicijativu. Rekli su da se moraju fokusirati na dijalog Rusija-NATO i sa pojedinačnim zemljama NATO, a svakako to se kršilo, ovi principi koje sam pomenuo, neki od njih su se kršili sa njihovim zahtjevima prema NATO, a to su bezbjednosne garancije vezane za širenje NATO na istok. Proteklih dana mi smo ovdje imali nekoliko intenzivnih sastanaka svih 57 zemalja članica koji su pokretani na bazi različitih mehanizama, takozvanih mehanizama za izgradnju povjerenja, da bi se smanjile tenzije, da bi došlo do deeskalacije. Međutim, kao što vidimo, svi ti intenzivni razgovori nisu urodili plodom i imali smo u posljednja dva dana izuzetno visoku eskalaciju sukoba, kao što smo mogli i vidjeti. Međutim, svakako mogu u ovom trenutku reći da diplomatski mehanizmi nisu iscrpljeni i da je potrebno uložiti i bilateralne i multilateralne napore u organizacijama kakva je OEBS, recimo, da bi se obuzdao ovaj sukob koji svakako može imati nesagledive posljedice ne samo za Rusiju i Ukrajinu, nego i mnogo šire. Jedna velika vojna konfrontacija i oko Ukrajine izazvala bi ogromnu ljudsku patnju i imala bi duboke strateške, političke, ekonomske, vojne i svake druge implikacije. Da. Trenutno u Ukrajini u sastavu specijalne monitoring misije OEBS-a raspoređen je 41 državljanin BiH. U kontaktu ste sa njima. Kako su planirali se izmještanje i evakuacija? Da, dobro ste rekli, Bosna i Hercegovina ima 57 osoba koji su angažovani u specijalnoj posmatračkoj misiji OEBS-a, od kojih je 41 trenutno na terenu u Ukrajini u različitim regionima sa kojima smo mi sa ovaj period bili u svakodnevnom kontaktu, pokušavajući da budemo posrednik i da pomognemo u komunikaciji odavde iz Beča i sekretarijata OEBS-a, misije i njenog štaba u Kijevu i samog terena. Svi ljudi su dobro na bezbjednim lokacijama, čekaju dalje instrukcije iz glavnog štaba iz Kijeva.
Ono što mogu reći je da je kasno popodne juče generalni sekretar OEBS-a Helga Schmidt i predsedavajući OEBS-a, poljski ministar inostranih poslova Zbigniew Rau, su donijeli odluku o evakuaciji svog osoblja specijalne posmatračke misije iz Ukrajine. Dakle, tu se radi o nekoliko stotina ljudi iz različitih zemalja, od čega je, kao što sam rekao, 41 iz Bosne i Hercegovine. Međutim, sada je na samoj misiji i operativnim planovima da procijene i odluče na kada tačno i na koji način i kojim rutama će se ta evakuacija izvršiti. Ono što mi saznajemo generalno od naših ljudi, da bar recimo kada je bio u pitanju jučerašnji dan, da bi jedna kopnena evakuacija bila poprilično izazovna, obzirom da su mnogi putevi bili blokirani, da su benzinske pumpe bile opterećene, da oni imaju vozila koja troše mnogo goriva, dakle ako nemate pristup benzinskim pumpama imate problem. Tako da je niz tih logističkih problema, ali siguran sam da će misija izaći sa planom evakuacije koji će na prvom mjestu imati bezbjednost svih ljudi. Rusija i Ukrajina su istorijski, kulturno, jezički povezani, to sam malo prije komentarisala i sa gostom iz Beograda. Razdvojeni su raspadom SSR-a, što predsjednik Putin smatra najtragičnijim događajem 20. vijeka. Da li Zapad primjenjuje ovdje istu strategiju kao i u bivšoj Jugoslaviji? Ja znamo šta ta strategija je značila i znači. Mi smo je osjetili na svojoj koži. Šta organizacije poput OEBS-a Crvenog krsta ovdje mogu da učine? Pa vidite, i OEBS kao jedna multilateralna organizacija je u svojevrsnoj krizi i patio te krize multilateralizma. Obzirom da postoje suštinska neslaganja oko ključnih principa na kojima organizacija počiva. Svi se slažu oko tih donesenih principa koji su u dekadama iza nas usaglašavani i donošeni. Međutim, tumačenje tih principa i načela vrši se na različit način. Da pomenemo dakle samo neke od tih, među kojima se zemlje principijalno ne slažu, kao što je recimo nepovredivost granica, teritorijalni integritet država, nemiješanje unutrašnje stvari itd. Tako da se postavlja pitanje da li je stariji princip nepovredivosti granica i teritorijalnog integriteta neke zemlje ili princip prava naroda na samoopredeljenje. Ili ako se poredi načelo nemiješanja unutrašnje stvari svake zemlje naspram prava opet svake zemlje unutar OEBS-a da preispituje različita pitanja fundamentalnih i drugih prava u svakoj zemlji članici, bilo ljudskih prava ili svih drugih. Tako da svakako dok se ne dođe do nekog dogovora o zajedničkom tumačenju tih principa, a evo pomenuli smo jedan koji smo svi iskusili da je na različit način tumačen ako govorimo o principu nepovredivosti granica i teritorijalnog integriteta država. Dakle, da li se on na isti način tumačio 1999. godine kada je bilo u pitanju kosovske krize i da li se on tumači na isti način danas po pitanju ukrajinske krize. Dakle, dok zemlje ne sjednu ponovo zajedno i ne dogovore se oko fundamentalnih tumačenja usaglašenih načela i principa, multilateralne organizacije, uključujući i OEBS, bit će dosta opterećene i neće moći kvalitetno služiti svojoj svrsi. Za tri godine bit će 50 godina od završnog akta iz Helsinkija i mislim da će to biti dobra prilika da se do tada sve ovo temeljno ozbiljno razmotri i da bar ova organizacija ponovo stane na jedne, tako da kažem, zdrave noge. Vratimo se malo i našim temama. Bližimo se 1. martu. Bisera Turković, ministarka vanjskih poslova BiH, u instrukciji upućenoj 16. februara svim diplomatsko-konzularnim predstavništvima BiH zahtjeva od ambasada i generalnih konzulata BiH da povodom 30 godina od dana nezavisnosti BiH 1. mart ove godine obilježe praznik, te da se ministarstvima vanjskih poslova zemalja prijema upute zvanične note sa obavještenjem o tome. Ambasadori i generalni konzuli BiH iz reda srpskog naroda uputili su otvoreno pismo ministarki u kojem je obavještavaju da neće prihvatiti njenu instrukciju o obilježavanju Dana nezavisnosti BiH. I vi ste jedan od potpisnika. Kako komentarišete upućenu instrukciju? Stvari su tu po meni prilično jasne. Bosna i Hercegovina nema još uvijek konsenzus oko zakona o praznicima Bosne i Hercegovine i u tom smislu ne vidim osnov da
bilo koje DKP obilježava 1. mart kao praznik cijele Bosne i Hercegovine, ukoliko oko toga ne postoji konsenzus svih aktera u BiH. Taj datum jedno je od principijelnih neslaganja u Bosni i Hercegovini, budi potpuno oprečne emocije kod različitih naroda u Bosni i Hercegovini i lično smatram da sve elemente podjele treba da ostavimo sa strane i bavimo se onim oko čega se slažemo i oko čega postoji konsenzus. Kao što u političkom smislu u inostranstvu treba da zastupamo zajedničke stavove predsjedništva Bosne i Hercegovine koje je zaduženo da kreira spoljnu politiku. To često nije jednostavno, pogotovo kada se uzmu aktuelni odnosi u BiH, jer spoljna politika svake zemlje je u stvari slika i ogledalo njenih unutrašnjih odnosa, a znamo kakvi su oni kod nas. Da. Gospodine Bencun, hvala što ste se javili za jutarnji program Televizije Republike Srpske i dali nam ovaj dragocjen komentar. Hvala i vama na pozivu. Hvala vama.